Prvo mesto na takmičenju iz predmeta studije slučaja u oblasti ekonomske grupe predmeta osvojili su učenici maturanti ekonomsko-trgovinske škole koji su za ovo takmičenje imali originalnu ideju, odnosno rad. Tada je naš tim koji su činile učenice Jakovljević Nevena, Emilija Ristić i Milica Sekulić osvojio prvo mesto. Njihova tema, odnosno one su, pošto su imali zadatak da izaberu jedno od realnih preduzeća iz privrede, i da na tom primjeru odrade digitalnu transformaciju, njihov zadatak je bio vezan za kompaniju Pepsi. Inače, naši učenici su 2016. godine upravo u okviru praktične nastave iz ovog predmeta obišli kompaniju Pepsi i upoznali se sa njenim aktivnostima, proizvodnim programom, poslovanjem. Konkurencija nam je bila pa i jaka s neke strane, u ostalom smo se mi isticali od njih zato što smo drugačiju prezentaciju odradili. Vezali smo se za preduzeće iz realnog života, preduzeće Pepsi, punionica u Beogradu, i radili smo anketu koju smo prvo objavili na Google-u i kasnije pomoću Google-a u anketi smo otkrili da se više koriste društvena mreža Instagram, i onda smo tu objavili ovaj video koji je vezan za Pepsi. Sa maturantkinjama je radila profesorka ekonomske grupe predmeta Srđana Dragomirović.